Dobro jutro, dobrodošli u treću epizodu, dva i po Katarca. Atmosfera nije sjajna, ali dan kao dan je bio živopisan, zanimljiv. Svega je bilo. Prijeđućemo od početka kakvi su vaše utisci, ajde probaćemo ćemo onako što je više moguće da zanemarimo ove ovaj rezultat i ovo raspoloženje od sinoć. Borko, kako si pre svega? Pa, pre svega nisam dobro, ali malo me obradovala ta povreda Neymara, ako to sme možli da te obraduje. A, ajde malo da skrenemo temu sa utakmice. Proveli smo Lijep dan, možemo reći, videli smo mnogo naših navijača, bili smo na pravoj žurci, balkanskoj, u sklopu hotela Hilton. Naravno, repertoar muzike je bio kako doliko je nama. Pivo je bilo malo skuplje, pa nismo ni pili, ali... Može se reći uspišan dan. E, je pusti čoveka, stručnjaka za pivo, da ovaj... Stručnjaka za pivo... Da objasni šta je bilo. Stručnjak za pivo jer sam ga jedini kupovao, jel? Da. Zbog toga, šalim se ovaj, pa ja ne bih rekao da je atmosfera loša. Mislim, šta, izgubili smo od Brazila. Možeš mi ono, mi smo došli ovdje zbog dve utakmice, došli smo zbog kameru, našli smo zbog švajcarske, a protiv Brazila... I šatirani Brazila, lik nam je dao dva gola. A protiv Brazila, šta uradimo, uradimo. To je samo zagrevanje. Mislim, ekipa je prvi favorit na turniru, tako da nema tu šta. Ja, ja nisam ošte ne razočaran. Ja, meni je bilo sve simpatično, mi smo se borili 60 minuta. Ali da se vratimo na početak, bili smo do, do hotela Hilton, zove se Tahitian Village Resort taj lokal gde su se okupljali navijači, oko 14.30, samo ne znam da li svi znaju, ovaj, u, u Dohi, u Kataru je plus dva odnosno na Srbiju vreme. Ovaj, tu su sokovi bi bilo možda stotinak navijača, ako se ne varam, na pa početku. Više bi bilo možda malo više od sto. Možda malo više. Pa i više delova je bio, ono, ne, nismo možda... Pa evo, Boruko bio u Gostinskim vodama, on zna to. Da, Kako da, on, zna da proceni. Četiri osobe na jedan kvadrat si jaknama. Bilo je sve rezervisano. <laughs> da, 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 da. Bilo je sve popunjeno. Kako kaže, i šank smo rezervisali, to onda kao... Da. Ali bilo je simpatično, bilo je simpatično, bila je dobra atmosfera, to je najbitnije. Ovaj, cene pića su bile jezive, popili smo po pivo i uputili I smo se dalje, da. Ovaj, uputili smo se dalje ka... Jedan sok. Ne, to, to je, kao na primjer, meni, stadion. meni je utisak onaj u kojem sam pričao u prvoj epizodi, i drugoj. Konačno sam vidio navijače, konačno sam vidio naše navijače, konačno sam vidio hordu ljudi koji hita ka jednom mestu i konačno sam se ostio kao na svetskom prvenstvu. Pa to je dokaz koliko Just. je Brazil uh, jedan od simbola svetskog prvenstva i mnogo je Brazilaca bilo i stvarno zna i da naprave atmosferu u miksu sa našim navijačima, fantastično izgledalo u svakom dijelu grada. Da, nismo mi bili toko loši danas na stadionu, pored jako je razlika, možda 70-30% njih u korist. 90 minuta Ako nismo seli. Ako ono je 80-20, da, ali nije bilo tako ovaj, lošo poređenje s njima. A stvarno ih ima i ovih domaćih Brazilaca kojima su pričali <laughs> i ovih što su stvarno doputo. Jako puno navijača Brazila, navijača Brazila iz lokalnih država ovde, iz ovog regiona, jako puno. Znači, Opet da, da... je stra... stadion prebacio kapacitet. Opet je stavim kad prvaci ako se da se ljudi ne prevare na televizoru kada gledaju. Nisu to sve Brazilci bili. Tako da, da, da. da ni blizu. Ajde Tako kad da. smo već kod tih prevara i o tome šta kako deluje. Evo, Borko ima dobar ovaj, događaj sa skenerom da skinemo taj mit sa toga šta sme na stadion, šta ne sme. Ja koliko U... sam shvatio, jedino što sam stvarno nisam vidio, niko nije pušio i to je stvarno zabranjeno. Ovo, ostalo, Upaljači, zboga... cigare nisu dozvoljene unutar stadiona, ali okolo stadiona može shorts može, kratki ruka majica može, znači, ranac to je može, neće to je može bit, da neće, može, ne može malo skuplja neka oprema, to ima, ima prostor lepo organizovan da se ostavi e, torba onako relativno su popustljivi, da kažem onaj, nije, nije ono što je bio mit kao ne može ništa, ali definitivno nema piva u, na stadionu toga nema da, da. ja sam vidio lika ono sa ja sam kupio kolu, bila je oko četiri eura mala flašica kole. Na stadionu. Da, na stadionu donese ti je do, do, ovaj, do stolice, bukvalno žeta i momci. Dobro, u poređenju sa 18 eura za pivo u, u da, rezortu na početku bilo je bilo dobro. Četiri kole nego jedno pivo sok pa, za mene. Ali ovaj, ok, da, te stvari, znači to ja sam vidio čak lika što ste da kažem da sa ovaj GoPro-om ušao unutra lagano. Ali A evo, na, Marko, da. na primjer, ti si ostavio, ostavio svoj... Ovaj ja imam gimbal ranac. za telefon, mora da se ostavi na polju. Što u stvari nije problem, znaš, bitno je da ti imaš taj kao security locker, ono, te kao armariće da ti možeš da ostaviš svoje stvari na sigurnom i to se nalazi odmah tik uz onaj Evo, prvi ja, prsten ulaza. Kako ti je koštalo, na primjer, da ostaviš svoj ranac? Nula. Besplatno je to. Znači samo... Evo, ja sam dobio kritiku od moje majke, pozdrav za mamu, Ovo, rekla mi je, kaže, sine, ne možeš tako u dva podcasta da pričaš loše o domaćinima. Kaže, uvek priča je lepo o domaćinima. Ja se ja slažem s mojom majkom, ja ću reći stvarno, moram prvi put da ih pohvalim sa organizacijom turnira. Sad smo konačno videli čemu se služi ti njihovi prstenovi i sve te spirale silne oko prolazaka. Jer sad smo se prvi put susreli da vidimo kako izgleda situacija kada imate 80.000 ljudi na jednom mestu i savršeno je funkcionisalo. Tako da, eto, konačno prvi plus za organizatore. Pa dobro, ne, Borko je merio i minute, mislim, koliko smo čekali na izlazak. Mislim, nije lako je izaći, ali... Pa vidi, u isto vrijeme 80.000 ljudi napustilo stadion i išlo je, išlo je kroz napravljene putanje do metroa i jako, jako je fino organizovano i recimo, ajde, 20 minuta nam je trebalo od stadiona da uđemo u metro. Što je okej. Okay. I puštali su ljude u grupama i brzo smo i došli do smeštaja. U suštini, ja sam čekio malo duže da je to u Beogradu bio od gradski derbi ili nešto haos bi bio, ono, izlazili bi tri sata, ali ovo je fantastično, stvarno je fantastično drađe. Reci mi kako si ti o stadionu, unutra spolja? Ono je ljudi neverovatno, ono je tako lep stadion, tako lep objekat, i iz polja i iznutra, ventilacija, mnogo ljudi radi oko stadiona, efekti, neverovatno, mislim da na svakom poziciji na stadionu si na dobrom skoro mestu jako je jako je ovaj i akustičan. nažalost, da, nažalost, da, zgore, nažalost, da nažalost smo čuli samo ovaj sambut, ali jedan od najlepših stadiona na što sam bio. Eto. Marko ti. Stadion je u bukvalnom prevodu svemirski brod. U bukvalnom prevodu prelep stadion, prelep organizovan ulaz na stadion, sve, sve te neke kao provere, sve je savršeno, proračeno to kako bi se sve ubrzalo, ušli smo relativno brzo, pronašli smo mesto relativno brzo, tako da nemam ne, ne nijednu zamerku. Da osim... mi smo ušli 20 minuta ranije, čini mi se. I o... našli smo da, mesto. Da, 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 to je bilo, da, da to je bilo to baš super. Ono. A ovaj imam jednu zamerku, osim što, što se izuzetno favorizuje Brazil od strane organizatora. Znači, na ulici smo sa svih strana mogli čuti na zvučnicima, znači od, od strane organizatora. Prvenstvo čuli smo brazilske pesme, brazilske navijačke pesme i tako dalje, nismo čuli nijednu srpsku pesmu. Bilo je Almo Sinanović, on je mix neki. To smo Brasta, možda mi pustili. Znači. Bilo je, bilo, bilo bono, je nešto znači. malo. To su možda je, sa ja Bluetooth do, zvučnika domaći bilo. Domaći su pustili na zvučnicima, domaći su bili. Domaći, a ne, a nije to, to su ti oni što su stavili sa strane kao što sviraju, ali nije od strane organizatora, ovo ti bilo ako sećaš na onom... Mi su naši doneri. Na onoj, znači, mi smo posle, evo sad ljudi, ljudi ima mi smo posle Hiltona i posle tih, ta Hitian išli na drugo mesto okupljanja. Mislim da su to čak na naši navijači neki organizovali, da to nema ništa, nije zvanječno, da smo se mi to tako povezali preko interneta. Ovaj, na Lusail Boulevardu, kod McDonald'sa, to je u blizini stadiona. I tu ima taj, kao, taj Lusail Boulevard, to su one fantastične zastave što se izna što smo snimali onako, od svih država, učesnice i tako dalje. I ovaj, ali, tu su bili zvučnici od strane organizatora. I na tim zvučnicima su išle brazilske pesme i brazilske navijačke pesme. Znači sve je bilo u znaku Brazila. A ono što, Dobro, smo vidjeli, ono što smo videli kod stadiona, što je neko pustio domaće srpske pesme, to su bili ovako turisti koji su došli do, eto, da se snime, da budu interesantni, pustili su na bluetooth zvučnicima. To ništa nije bilo, bilo oficijalno. Pa vidi, s obzirom da našeg dresa nema u oficijalnom šopu, ono, to, da, pogotovo. normalno je da, mislim, i očekivano je da će favorizovati Brazil. A to sam, ili. to sam čitao, oni su računali u principu kao posjeti po, po, po poseti turnira dolazi iz koje države, oni su tako organizovali taj te, kao da kažemo, tu robu za prodaju. Znači, da, evo, baš sada pitanje to za to. vas, ljudi, u komentarima, baš napišite, danas smo nešto pričali o tome, šta mislite koja reprezentacija najmanje gledana na ovom svetskom prvenstvu i u kojem delu je, onako, za koga biste rekli da, da će najmanje navijača doći? Da li su zato što su iz daleke zemlje, da li su što slabi ili tako nešto? Eto, čisto vidimo i vaše mišljenje, mi smo se tu danas nešto ovaj, raspravili. Da, ja sam nešto zaključio logički da je Katar to, on ima onu ložu emira i, i vlasnika Katara i svi ostali Desna ljudi bogatih ljudi na svi svijetu ostali ljudi su plaćeni da li indici pakistanci mm. i to je to ovaj, na ova, sat na sat bukvalno do 60 aj Katar do 60 i fudbal to je nepojmljivo plus ni jednog naturalizovanog igrača nema i koliko sam video Bar da Dobro, da, ali 10 njih će, brazilac. biti, ne, njih će biti plaćeni, ne plaćeni, ali ovi autistični, ovi bože autistični. uh, <laughs> njih će biti, to je jasno, ali ovi autentični navijači, na primjer, ja bih rekao neku ono, zemlju iz Južne Amerike ili tako nešto, ovi ovde su, imaju par bliz, blizu... Ovaj... Pa jo, ja nisam vidio, na primjer, ja mislim da nisam vidio ni jednog Nemca. Upitno je. Upit. Ja sam vidio, pa... Mo... ali naš, kroz maglu, Argentina, da. Južna Amerika je čak i popunjena, uh, ajde kažem, ove njihove okolne zemlje, uh, Saudijska Arabija, Egipat je bio... Maroko smo videli dosta. Ne, ne, Arapa ima jako puno, mislim. Tako je, i e, Japanaca, klasika, japanski turista. Na njihovom su tlo. Južnu Koreju Očekaj, nisam video možda i Nemačka, Nemačka, Španije. Bilo nis, je Španac Bilo u je. fanzoni. Bilo je. Bilo Portugala je. ima, Argentine ima, Portugal, ima Meksika, da. Meksika smo dosta Meksika Meksika ima jako puno. Meksiku braća, oni su stvarno super. Stvarno su so onako, strašna nacija da, jedna. Sa onim sombrerosima, upakovanim kesama. Za četiri godine, ako da, Bog da, ovo sve isto u Meksiku. Za četiri godine, dva i, i po Meksikanca. Tekila i srveca. Uf, to će biti dobro. Tvrdo. Da, da, da. Sto se tiče toga, eto da odgovorite na to pitanje, da vidimo kako bismo to mogli da, da rešimo. Imamo neke favorite. Mi smo vam preneli od prilike da je Brazil nekako deluje da će ovaj, imati tu podršku pored Katara, sa koliko Katar bude izgura, vjerojatno ove tri utakmice u grupi, to je to. Ovaj, druženje je bilo fenomenalno, stvarno sa Srbima, ono, meni, meni je bilo... Ovaj... I došli smo do utakmice. I došli Evo, smo do utakmice. Evo, izgubio sam glas. Da. I sad sam teo da, da vas pitam, pošto naravno nikog ne zanima naše neko stručno mišljenje, više to onako neki utisak koji mi kao neutralni posmetrači sa strane ćemo probati da damo. Meni je na primjer napadačka opcija Brazila ono nešto što mi je pokazalo ovaj u stvari koliko su oni moćni Boru ti si o tome pričao, ali znači to je 6-7 iglica sa svih strana. Mislim, Pixi je bio malo ironičan izjavi, ok, ali stvarno oni imaju 5-6 igrača, oni se samo ponavljaju, ponavljaju. Ja stvarno nisam bio ljubitelj ni Antonija, ni Rafinje, pogotovo Rafinje, ali ljudi su nerealni, o nisi su, ne, neću trošiti reči, Neymar jeste prljav igrač, jeste nezgodan, ne vole ga ljudi s razlogom, ali on je majstor. I to je oneko moje lajičko mišljenje, neću sad da pa, ono, pametujem. Da, da, da. Bolja su ekipa, prvi su favoriti, Pixi nije izneo sa Arsenal protiv Brazila, bitnije su nam druge dve utakmice. Idemo dalje, očekujemo Senegal da pobedimo, očekujemo, pardon, je li Senegal? Kamerun, pardon, Kamerun. Umoran sam, prostite. I Švajcarska mora da se, da se uzme Skalp, i to je to. Marko, nadoveži se. Ne, ja se u taktiku ne razumem, osim onoga što sam naučio u menadžeru. Guraj! Ne, 2049. <laughs> very, godina. Very, very attacking. Very attacking. attacking. Ovo je Pozitivni danas bilo, ovo je danas bilo balance, very attacking. Balans, da. Ovo je, ovo je bilo counter <laughs> da. danas. Je. Tako šanj se, neću, neću ništa pretrenut u taktici. Ja nisam razočaran. Ja sam čak pozitivno iznenađen, jer mi smo izašli, prva stvar, mi smo igrali bez Filipa Kostića, Mitrović je igrao Rovit. Dušan, očigledno Rovit. Dušan, da. očigledno rovit. Da, da. Dušan Vlahović je isto Rovit koji se jeli, ovaj, u, ne znam, 60 nekom minutu promenio sa Mitrovićem. Ovaj, I to je to. Nema šta. Znači, tri, da kažem, možda jedna od najbitnijih igrača nam nisu bile potpuno spremna. Što je sve okej. Okay. Mi smo to znali još pre dve nedelje. Ali ne vidim čemu učajavanje. Mi smo ovde došli zbog, kao što sam rekao na početku, mi smo ovde došli zbog U sa Kamerunom i utakmici sa Švajcarskom. Utakmica sa Brazilom je trebala bude šta uradim, uradimo uradimo ali niko ne može da nam zabrani da se ložimo do maksimuma, al tako? Da, da, dobro, to je činjenica. Nećemo pa nije, nećemo ovo, žal samo, ne, samo. Ne, pa žal. nećemo ići na utakmicu da očajamo, ja igram protiv Brazila, pa jasno, ne, nego idemo pra, idemo da pobedimo Brazil, pa samo da. s sa takvim mentalitetom idemo. Men, Mene vidjeli je samo smo, žal, izvini, i smo najbolji gol do sada na turniru. Stvarno, evo kapa dole, ja ne Svaka, mogu, jasno. ja ne volim Richarlisona. Ali če, čekaj, če, pazite, do 60. minuta, znači prvo poluvreme, oni nisu ništa uradili. Mi smo igrali fantastično u odbranu. Svaka rupa se zatvorila. Sve se zatvorilo. Ovo je bio doktorski rad Strahinje Pavlović u odbrani. Iz prilike ova utakmica Znači, Sergej nas je iznenadio kakve poteze imao, Kako su to lucidni potezi, kakva je to tehnika. Vanja Milinković-Savić, tačno se vidi zašto je na golu. On je tehnički potkon ja, kao njegov burazer. Igro je, on je, dosta, on je... igro je dosta s nogom Vanja Milinković-Savić. Dosta, dosta. Evo da kažem, naš ono u menadžeru kada imaš sweeper, keeper, naš ono, ja. e, to ti je ta varianta. Ali to mi je super, meto je to fantastično. Ovom igrom, pazi, mislim, Brazil je prvi favorit, ne, nećemo da budemo nerealni. Ali s ovom igrom, mi dobijemo Kamerun u Švajcarsku, mi idemo dalje. Posle to, sad, mislim, i ovo je uspjeh, da ja se nalažemo. Ovo je uspjeh što smo ovde. Ovo je Dobro, početak. Nećemo ići u politiku sada. To stvarno nije uspjeh što smo ovde. Treba da prođemo I grupu. Treba prođemo grupu, I ali je ovo uspjeh što smo ovde cilje ti je euro. Što tiče današnje utakmice, to odmah moram da prekinem. Ovo je najgora utakmica koju smo mi odigrali u, od kada je Pixi tu. I to je činjenica. A protiv najboljeg protivnika? Nebitno ko ja ne govorim protivnika, govorim mi koji smo odigrali. Sergej super izmislio par pasova, ali meni nije Vlahović glavni igrač, meni su Sergej i Tadić glavni igrači, zašto mi igramo tika taka lepo lepršavo, ja, ja nisam, zadovoljan. Pa i ovaj mali kanteraš, Ivan Ilić, isto je da, trebao da... Da, ovaj... naš kamerovan, inače, se upoznao sa Ivanom Ilićem, jako su dobri preko kantera. Dečko je sa srećeno vreme batalio priče. CSGO B4-1 i Degasa. <laughs> da, i da ga nije, nije, nije otišao u gejmere, ovaj, prešao na futbol, vidi se da je doktor, a ja kažem, meni, meni je ovaj, Žao, što je vjerojatno u utakmici, ajde ne računamo s Portugalom, ali utakmicu koja je dosta bitna, smo nekako podbacili izgubili, bismo mi smo igrali još za 20% bolje, a bi možda tad bio malo zadovoljni Opet, očekivao sam ovo ovaj i to je to, ali nismo imali nijedan napad iz izigrane akcije, dupli pas i šutka gola. Pa, nismo imali šansu, evo da se ne lažemo, mi nismo imali šansu i nema veze. Okej, okay, igrali su na sigurno, momci. Nisu hteli da se otvore, jer čim smo se otvorili u 60. minutu... Krenulo da duo proma. Da, jeste, ali... Sad smo, mi, sad smo mi ušli u taktiku i to, eto, samo sam htio pa da... Pa nije, pa ja sam zadovoljan, ja sam ti opet ja sam zadovoljan. Pa da, nema šta. Dva zadovoljnih, ja da ne pa znam, nema šta, da... mislim, primili smo gol, krenuli smo napadački, to je to, pa super, sve je okej, okay. možemo isti, glavu gore, idemo dalje, ostali su još dvije utakmice. Da, mislim, o, ovaj poraz me sigurno nije pokolebo, u Ma da... nema šanse ja, na ja, pokolebo. Ja, ja očekujem za tri dana, 3-0 ka, ka. proti kameru. Euforija je tu i dalje. Ma da, pa to stoji. Kamerun, Kameru, su najbitnije, ovo je svaka čast, glava gore, nema očajavanja, to je to. Tek smo da. došli. Ne, ja, mislim da su ove reči možda i prave ovaj, za, došli. za, došli. Za, za, završetak. Ne, sutra ćemo otići na plažu da malo... Ne planiramo a, da, da, se vratimo do Svetog drugu. Nikole, je tako? Da, da, da. Mi se nećemo vratiti do Svetog Nikole. Ići ćemo malo da odmorimo. Napravit ćemo baterije za našu sljedeću utakmicu. I nadam se mnogo veselijem podcastu ovaj, nakon tog dana. Hajde sad da pređemo o, o de, na deo o humanitarnom tiketu. Hajde. Ovaj, odigrat ćemo svakog dana jedan humanitarni tiket na strojice, naš cenjeni kamerman. Svako će odigrati po jedan meč sa tog dana i sva, sav novac od pogođenih, pogođenih tiketa, nadamo se će ih biti puno, to slažemo svi s tim, ide humanitarnoj organizaciji i će srce. Tako da, evo, Borko će biti naš tiket majstor koji će da pokupi naše tipove i da vam objasni svima šta smo igrali i, i šta očekujemo od tog dana koji je na rasporedu. Tiket je spreman, Marko je odigrao Vels, Iran, Kets X. Kets X, Sigurica, Vels ima slab napad, Vuku izvlače se samo na Lucinu z Gerata Bela, tako neka bude neki Kets X. Može. I to je to. Katar, Senegal, Filipe, Dvica od tebe. Gledao su prvu utakmicu Katara, to je to. Lagana, Lagana. Naš kamerman, koji je okrenuo drugu stranicu liste, našao je igru Go Go. <laughs> Naučio je tako nešto da, na ovo. sigurno, sigurno kada je vidio ono da. G, G, nije mislio Mi Nisi da je Go Go. Game, go, znaš, ne, good game, good game. Good game. Good game. Good game. <laughs> Ili Goz Goz, <ghost>, kao dva <laughs> gola za gosta. Znaš. Ovaj, Holandija, Ekvator, GG, kako kaže naš kamerman. GG, <laughs> GG. I eto ja, moja malenkost je odigrala na engleski iz keca u keca, onako, premier ligaški. Ambit. To će, to će biti... She's coming home from <laughs> Nedostaje mu fantazi, pa ga pukla nostalgije. Ne, ne, to, to je najjači fix ono. Iskreno, tiket izgleda gospod odlično, ja mislim da da smo blizu do bitka. Bože. Sretno nam svima. Ajde da, ajde da, ovaj, da se kladimo i na to. Šta mislite, koliko ćemo tiketa dobiti do kraja svetskog? Preko 10 7 plus. <laughs> <laughs> 4 ja do šest. Ja ću biti ta granica između. 4 do šest, sedam plus. Da. Ništa, nekdo ne mi je sa sreću. Hajde samo sekund prije što završimo podcast, onda pozovemo ljude da obavezno zaprate kanal Merkur X tipa, da bacu komentar da li im se sviđa, da li im se ne sviđa, da obavezno lajkuju ovaj video ili dislikeuju, kako god im odgovara, kako god im se čini. I neka napišu u komentarima šta bi voleli da vide šta bi voleli da im snimimo, da im ispričamo, da im dočaramo ovdje iz Dohije sa ulica Katara ovaj, i obavezno na Instagram profilu, Tik Toku, Twitteru. Svaki dan kačemo gomilu materijala, gomilu storija, gomilu reelsa, gomilu fotografija. Bićemo tu, nadamo se, do 19. decembra i stvarno ono, pokušat ćemo da budemo vaše oči i uši što se kaže ovdje sa ulica Dohije. Da, to si super rekao, nadam se da će tako biti. I da ćemo slaviti tog 19. decembra. Ja bih ovo epizodu odjavio, možda bi tako odjavio svaku. Ja kažem metro, vi kažete disvej. Metro, disvej. Metro, disvej. Metro, disvej. Like, share, subscribe. Like, share, subscribe. Vidimo like se ljudi.